Uvaženi gledalci, pratite Topa 1. Ja sam Nevena Cvijević, a ovo su najvažnije vesti dana. Od Zorana Lazovića zatraženo da odgovori zašto je pustio Belivuka u Crnu Goru. Policija i ove godine nije dozvolila mitropoliji da služi liturgiju. I dalje brojne nedoumice o načinu nastave u školama. Pretežno sunčano uz umjerenu oblačnost. Predsjednik Skupštinskog odbora za odbranu i bezbijednost i jedan od lidera Demokratskog fronta, Milan Knežević, upitao je kako je moguće da grupa Veljka Belivuka počini zločine po Crnoj Gori, ako ih je sve vrijeme pratila policija. Kako je moguće da Belivuk i njegova grupa u Crnoj Gori imaju svoj ritopek, ako ih sve vrijeme prati Zoran Lazović i njegov policijski tim. Ili ih nijesu dobro pratili ili su radili zajedno, naveo je Knežević na Twitteru. Predsjednik kluba poslanika Mir je naša nacija, Boris Bogdanović, pozvao je nadležne da hitno ispitaju bivšeg šefa sektora za borbu protiv organizovanog kriminala Zorana Lazovića, kako bi se utvrdila sve činjenice vezane za slučaj Veljka Belivuka i dvostruko ubistvo u Danilovgradu. Bogdanović je pitao Lazovića i Demokratsku partiju socijalista po čijem nalogu je Belivuk skinut sa liste lica kojima je zabranjen ulazak u Crnu Goru, kao i kod koga je boravio Belivuk tokom posjete Crnoj Gori i sa kime se sve od pripadnika bezbjednostnih struktura Crne Gore sastojao. Mitropolija Crnogorsko-Primorska je saopštila da je njenom sveštenstvu po ko zna koji put onemogućeno da služe liturgiju u crkvi Preobraženje Gospodnjeg na Ivanovim koritima. Iz Mitropolije su naveli da su se u crkvu prethodno zatvorili sveštenici nekanonske Crnogorske pravoslavne crkve i izrazili žaljenje što policija nije blagovremeno reagovala i obezbijedila da se ne naruši nepovredivost imovine Mitropolije i nesmetano vršenje vjerske službe. U Mitropoliji smatraju da je riječ o podizanju tenzija uoči najavljenog ustoličenja vladike Joanikija za mitropolita Crnogorsko-Primorskog. Poslanik Demokratskog fronta Milo Božović kazao je da učestale izjave predstavnika Ministarstva odbrane u svrhu pravdanja i veličanja crnogorske misije u Afganistanu predstavljaju veliku bruku aktualne vlade Crne Gore. Božović je upitao otkud potreba ovoj vladi da brani propali desetogodišnji boravak crnogorske vojske u Afganistanu, koji je građane Crne Gore sa dodatnim troškovima obuke u zemlji i troškovima opremanja koštao više desetina miliona eura. On je kazao da je teško odgovoriti drugačije nego da Ministarstvom odbrane upravlja i dalje Milo Đukanović i Predrag Bošković, a ne Zdravko Krivokapić i Olivera Injac. Generalni sekretar Demokratske partije socijalista Aleksandar Bogdanović optužio je vladajuću većinu da na Cetinju i u Crnoj Gori žele da, kako je naveo, posiju sjeme razdora te da svjesno guraju zemlju u sukobe. On je saopštio i da članovi vladajuće većine vođeni ličnim interesima ne slušaju šta im građani poručuju, kao i da nehaju za posljedice, ali i da su zaboravili da je ova država stvarana na Cetinju i sa Cetinja. Predsjednik Skupštine Aleksa Bečić istakao je da će svaki osnovac prvi put u istoriji Crne Gore dobiti besplatne udžbenike, a djeca do navršene 6. godine dječji dodatak. On je zahvalio poslanicima i vladi na podršci u realizaciji ove inicijative. Uspjeli smo. Svaki osnovac dobit će besplatne udžbenike, a djeca do navršene 6. godine života dječji dodatak. To je samo početak. Naš cilj je da svoj djeci obezbijedimo dječji dodatak. I to ćemo ostvariti. Nakon što je Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta dalo instrukcije za početak školske godine, roditelji imaju brojne nedoumice. Kristina Mihajlović iz Udruženja roditelji za televiziju A1 kaže da je prva sporna stvar što je predviđeno da časovi traju 45 minuta, te da će djeca sve vrijeme nositi maske. Kako ističe Mihajlović, jedino je sigurno to da će školska godina početi 1. septembra bez odlaganja. Znamo da pričamo isključivo o online nastavi i isključivo o nastavi u učionicama bez onih kombinovanih modela.
Tako da je ostalo da se u okviru ta dva modela definišu svi oni detalji koji su potrebni. Ona je istakla da je donijeta odluka o tome da će se nastava izvoditi isključivo u učionicama ili isključivo online, te da neće biti mješovitih modela. Ako slušate struku, ako slušate prosvjetne radnike, barem na osnovu onoga što smo imali priliku da čujemo evo i danas u okviru radne grupe koja se bavi tim, odnosno pripremom nastavne godine, činjenica je da oni ukazuju na to da bi nastava trebalo da bude, odnosno čas da traje 45 minuta. Konačna odluka, kako najavljuje Mihajlović, bit će donijeta na sastanku koji je planiran da se održi utorak, 24. avgusta. Predsjednica nevladine organizacije Banka hrane Marina Medojević ocijenila je da je vladin pristup problemu siromaštva neadekvatan. Mjere, strategije i programi pomoći za siromašne skoro da ne postoje, navela je Medojević, dodajući da je mnogo onih koji žive na ivici egzistencije, a nemaju nikakvu pomoć društva. U Podgorici smo u proteklom periodu imali veliki broj podmetnutih požara velikih razmjera, a posebno zabrinjava činjenica da nije bilo adekvatne osude javnosti i državnog vrha, kazao je načelnik službe zaštite i spašavanja glavnog grada Goran Janković. Ono što je definitivno povećanje koje nas brine jeste broj podmetnutih požara, broj požara većih razmjera i naravno lokacije na kojima su požari podmetnuti. Znate da u zadnjih par godina nismo imali paljenje brda Gorice, nismo imali, da kažem, podmetanje požara na lokacijama koje su vrlo bitne za funkcionisanje grada u ekološkom smislu i u smislu prirode. Tako da jednostavno to nas zaista zabrinjava i još jedna činjenica da nismo imali preveliku osudu javnosti, niti državnog vrha po pitanju tolikog broja podmetanja požara i negdje nas to zaista zabrinjava i da li će to dati pravu reakciju državnih organa ili će dati ohrabrenje onima koji vrše podmetanje požara. Šefica Kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije u Crnoj Gori Mina Brajović upozorila je da svako odsustvo nacionalnog jedinstva u borbi protiv koronavirusa nosi živote i urušava zdravlje građana. Virus ne bira, obolijevaju mlade osobe i umiru naši sugrađani prije kraja očekivanog trajanja života. To su nenaknadivi gubici i za porodicu i društvo u cjelini. Sve su ovo razlozi zašto mlade osobe koje su socijalno vrlo aktivne moraju da pokažu punu odgovornost prema sebi i društvu i da se vakcinišu, ističe Brajović. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije analizirale su 4410 uzoraka i potvrdile nova 532 slučaja koronavirusa. Tokom jučerašnjeg dana prijavljeno je 5 smrtnih ishoda. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 1662. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da se u narednom periodu mogu očekivati brojni pritisci sa raznih strana kako bi se Srbija što više oslabila. Dolaziće iz onih zemalja i delova sveta koji su priznali nezavisnost Kosova, mnogih koji žele pod plaštom stvaranja funkcionalne Bosne i Hercegovine u stvari da se provede ukidanje Republike Srpske i onda naravno imaćete za to finansijsku podršku mnogim političkim akterima koji žele slabiju Srbiju i to je sve logično. A talibani su nakon nasilnog preuzimanja vlasti proglasili formiranje Islamskih Emirata Afganistana. Talibani su zauzimanjem Kabula preuzeli kontrolu nad čitavim Afganistanom, a kao prvi svoj korak upravo su najavili formiranje Islamskih Emirata Afganistana. Afganistanske bezbjednosne snage, iako obučavane i opremane dvije decenije, u šta je uloženo 83 milijarde dolara, kapitulirale su pred talibanima bez ijednog ispaljenog metka. Aktualne evropske šampionke odbojkašice Srbije pobjedom su započela 32. evropsko prvenstvo za dame. Srbija je sa 3-0 savladala debitanta na prvenstvu reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Od 19:30 na programu naše televizije očekuje vas duel grupe B između Njemačke i Poljske. Uvaženi gledalci, pratili ste Topa 1. Ostanite i dalje na programu naše televizije.